Moskva nije ostala dužna Austriji, odgovorit ćemo na adekvatan način. Austrija je proglasila 4 ruskih diplomata koji su akreditovani na teritoriji Republike personama non grata, saopštilo je Austrijsko ministarstvo inostranih poslova na Twitteru. Prema pisanju medija, 2 od 4 diplomata su članovi stalne misije pri Ujedinjenim nacijama u Beču, dok su 2 službenici ambasade Rusije. 2 diplomata izvršilo je akcije koje nisu u skladu sa njihovim diplomatskim statusom, te su zbog toga proglašeni nepoželjnim licima u skladu sa članom 9 Bečke konvencije o diplomatskim odnosima. Drugih 2 diplomata, članova stalnog predsjedništva Rusije u Ujedinjenim nacijama, preduzeli su dejstva koja ne odgovaraju sporazumu o sedištu. Zbog toga im je zatraženo da napuste teritoriju Austrije, navodi se u saopštenju ministarstva. Prema saopštenju, ruske diplomate najkasnije treba da napuste Austriju do 8. februara. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da će Moskva odgovoriti na odluku Austrije. Odgovorit ćemo na adekvatan način, poručili su u ministarstvu. Posle pokretanja specijalne vojne operacije Rusije u Ukrajini, brojne zemlje proterale su ruske diplomate.